Jedna od tema radionice edukacije ljudskih resursa u turizmu Republike Srbije koja će biti održana u petak u Pirotu su odnosi s javnošću, krizne komunikacije i maksimalizacije uloge medija u promociji klastera istočne i jugoistočne Srbije kao turističke destinacije. Program obuhvata tri klastera. 10 su tema koje će se obrađivati, 20 destinacija gde je i naša destinacija Pirot sa Starom planinom i 30 radionica, negde se očekuje da preko 250 aktera i zainteresovanih strane prođe ove edukacije. Kratke su edukacije i radionice od 2 do 3 sata. Ova je zakazana za petak, 3. septembar, počinje od 10 do pola 11 prijava učesnika, zatim registracija, zatim izjave kratke za medije i same edukacije od 2 sata. Veliki broj predavača, moram da kažem, iz Srbije, dekana, prodekana, što sa fakulteta turizma, sporta, hotelijerstva i slično, ali imamo i predavače iz regiona. Skup će otvoriti direktor turističke organizacije Pirot Bratislav Zlatkov i zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić. Učesnicima će se obratiti i predsjednik Upravnog odbora Centra za istraživanje i studije turizma dr. Milan Đulić iz Novog Sada i direktorka korporativnih komunikacija kompanije Nestle Adriatic Milica Milanović. Naša tema će biti odnosi sa javnošću, maksimalno učešće ili maksimizacija učešća medija u promociji klastera takozvanih ili turističke regije istočne i jugoistočne Srbije, aktivnosti u post-covid sistemu, kako i na koji način nastaviti sa promocijom destinacije. Jedna vrlo interesantna tema, čućemo verovatno još neke detalje kada dođu predavači. Tako da mi smo sa naše strane, a i ljudi iz organizacije iz Centra za istraživanje šalju pozive i drugim lokalnim organizacijama iz istočne i jugoistočne Srbije. Organizatori radionice su Turistička organizacija Srbije, Centar za istraživanje i studije turizma i Turistička organizacija Pirot. Program je besplatan za sve učesnike, a radionica počinje u 11 sati u Velikoj sali Gradske skupštine.